Na putevima u Srpskoj od 100 pregledanih 30% neispravnih autobusa. Od ponedjeljka 17. avgusta počela je akcija vanredne kontrole tehničke ispravnosti vozila. Od 97 pregledanih autobusa zabilježeno je da je oko 30% neispravno. Nadležni kažu da ovi podaci potvrđuju da je ugrožena bezbjednost putnika. Ipak građani kažu da su prinuđeni koristiti ovakav način prevoza. Ja sine kad se vozim, ja mislim kad moram da idem, osjećala se bilo kako, ja idem. Uglavnom ovi dobivaju smeće, oni posljednji autobusi, tu nije ništa novo. Pa rijetko se vozim gradskim prevozom, ali linijom kojom se vozi mislim da je sigurno. Ministarstvo saobraćaja i veza će tokom akcije intenzivnije nadzirati rad stanica tehničkih pregleda. Te neispravnosti se ogledaju u različitim sistemima na vozilima, počev od kočionih sistema, upravljačkog sistema, sistema signalizacije itd. To je po meni jako veliki broj i to znači da ova akcija ima smisla da ukaže na te probleme kako bi se na vrijeme skrenula pažnja i takve nepravilnosti otklonile. Ovo je prvi put ove godine da se provodi akcija koja nije represivnog karaktera, već je, kao što je ministar sam izjavio, na dobrovoljnoj bazi. Znači da vjerovatno da je to samo utjecalo na svijest vlasnika tih firmi, da malo pred sam početak školske godine popravi se stanje tog samog voznog parka. Cilj akcije je da tokom avgusta i septembra ove godine vanrednu kontrolu tehničke ispravnosti prođe što više autobusa. Na taj način bezbjednost putnika će biti veća, a naročito djece jer uskoro počinje nova školska godina.